Pripreme omladinskog rukometnog kluba Pirot za nastavak prvenstva druge ligi Istok ulaze u završnu fazu. Za sutra je planirani tradicionalni turnir Alekov Memorial, na kome će naši rukometaši odigrati još dve jake trening utakmice. Ovo je peti po redu Alekov Memorial. Ekipe koje će učestvovati na turniru su ekipa iz Vlasotince, rukometni klub Vlasotince i Arif iz Knjaževca. Raspored takmičenja je sledeće, u 10 sati je prva utakmica gde se sastajemo mi kao domaćin sa ekipom iz Arifa iz Knjaževca, pa će nakon toga biti otvaranje turnira oko 11.15, to je satnica neka koju smo odredili. Posle toga će odigrati Arif iz Knjaževca i ekipa rukometnog kluba iz Vlasotinca i zajedno zatvaramo turnir, znači ORK Pirot i ORK Vlasotinca. Pre dva dana omladinski rukometni klub Pirot je u Vlasotincu igrao nerešeno sa istoimenom ekipom. Ljubinković je zadovoljan jer njegov tim napreduje iz utakmice u utakmicu. Normalno da je pripremni period već pred kraju, da nam ova utakmica dosta znači kako nama, tako i ekipama koje dolaze. Mi smo odigrali, juče smo odigrali prijateljsku utakmicu u Vlasotincu gde su momci stvarno odigrali perfektno drugo poluvreme. Ovo znači da napređujemo, da rastemo kao ekipa i nadam se dobrom rezultatu i sad na turniru. A što se tiče prvenstva, očekujemo da turnire sredinom ili krajem marta krenemo sa lideraškim takmičenjem i nadam se povoljnim rezultatima. U drugom delu prvenstva omladinski rukometni klub Pirot će biti jači za dvojicu povratnika, Mišela Gogova i Aleksu Živkovića. Cilj je da se osvoji prvo mesto i naš klub vrati u prvu ligu.